الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Draga moja braćo, u našim prethodnim hutbama bilo je govora o hadisu Ibn Abbasa radijallahu anhuma, u kojem se spominje vasijet, oporuka, savjet Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam njemu. Danas ove hutbe završavamo govor o tom veličanstvenom hadisu i tom i tim dragocjenim savjetima. Prije nego li kažem ono što je preostalo od tog hadisa i tih savjeta, želio bih samo ukratko da nas podsjetim na taj hadis. Ibn Abbas radijallahu anhuma kaže: sjedio sam jednog dana iza Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pa mi je rekao: o mladiću, ja ću te podučiti određenim riječima. Čuvaj Allaha pa će i Allah čuvati tebe. Čuvaj Allaha pa ćeš ga stalno imati uz sebe. Znaj za Allaha u blagostanju. Kada ti je dobro, pa će i Allah znati za tebe u tegobi, kada ti bude teško. Ako budeš tražio, onda traži samo od Allaha. Ako budeš bio potreban pomoći, onda se pomaži samo sa Allahom. Znaj, kada bi se svi ljudi sakupili da te okoriste u nečemu, ne bi ti mogli koristiti osim onoliko koliko ti Allah propisao. I kada bi se svi sakupili da ti naude u nečemu, ne bi ti mogli nauditi osim onoliko koliko ti je Allah propisao. Znaj, ono što te zadeslo nije te moglo mimoići. I ono što te mimoišlo nikako te nije moglo zadesiti. Pera su podignuta i listovi se osušili, kader je zapisan. Imam Ahmed u svome citatu još spominje da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: i znaj da je u strpljenju na onome što prezireš ogromno dobro. Ako se strpiš na onome što prezireš, postići ćeš ogromno dobro. Znaj da je pobjeda sa strpljenjem i da je izlaz sa tegobom i da sa teškoćom dolazi olakšica. Pa ono što nam je preostalo od ovoga hadisa jesu dvije tačke, odnosno dvije teme. Jedna govori o kaderu, a druga govori o strpljenju, njegovoj vrijednosti. Što se tiče dijela koji govori o kaderu, to je, čuli ste, prepoznatljiv dio: kada bi se svi ljudi sakupili da te okoriste o nečemu, ne bi ti mogli koristiti osim onoliko koliko ti Allah propisao. I kada bi se svi sakupili da ti naude o nečemu, ne bi ti mogli nauditi osim onoliko koliko je Allah odredio. Draga moja braćo, nužna je potreba da vjerujemo na ispravan način u Allahovu odredbu. Onaj koji na ispravan način bude vjerovao u Allahovu odredbu, taj će biti smiren, taj će biti spokojen, daleko od svake potrganosti. Jer kada vjernik bude siguran u Allahovu pomoć, kada bude čuvao Allaha, bude siguran da će Allah čuvati njega, da će ga Allah pomagati, kada je ubijeđen da i dobro i zlo i korist i šteta su određeni i bivaju samo Allahom voljom, neće mnogo mariti, sekirati se za onim što mu drugi pripremaju i smišljaju. Zna da sve što je od dobra i zla, sve je to odredio Allah subhanahu wa ta'ala. Kao što kaže: kul kullu min indillah, reci sve od Allaha. Zato niko ti ne može nauditi, niko te ne može uznemiravati nečim osim ako je Allah odredio da te uznemirava. Kao što niko ti ne može doći sa nekakvom koristi, makoliko ti obećavao, ako Allah nije zadovoljan da ta korist dođe do tebe. Kao što je Allah dželle vale rekao: ako ti Allah spusti kakvu nevolju, da kakvu nevolju, ne može niko odagnati od tebe. Do on, Allah subhanahu wa ta'ala. Ako ti on dadne kakvo dobro, pa on je svemoćan, tome se niko ne može suprostaviti kada on želi da ti da kakvu korist. Zato je zabilježio imam Ahmed u svome Musnedu i drugi od Ebu Darda radijallahu ta'ala da je rekao Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: svaka stvar, sve ima svoj vrhunac i sve ima svoju suštinu, srž. Neće čovjek postići srž imana, suštinu imana, sve dok ne bude vjerovao da ono što ga je zadesilo nije ga moglo mimoići. I ono što ga je mimoišlo nije ga moglo nikako zadesiti. Znajmo, draga moja braćo, da onaj koji istinski vjeruje u kada i kada Allahu odredbu, da mu je to vjerovanje najbolji posticaj na rad. Možeš mu govoriti i govoriti, spominjati mu šerijetske tekstove, ali ako ispravno vjeruje u Allahu odredbu, to će ga najbolje podstaknuti da radi, da se zalaže. Jer kada zna da sve je određeno od Allaha, i dobro i zlo, zna da od tog dobra i od tog zla
ne može ga snaći osim ono što je Allah odredio i zapisao. Vjernik se trudi, radi, kreće se, gleda da što više zaradi dobrih djela, gleda da govori istinu, makar ta istina bila i protiv njega, ne boji se ničijeg prigovora, jer on želi praktično da dokaže riječi Allaha subhanahu wa ta'ala koje uči, kul men yusibena illa ma kataba Allahu lana, reci neće nas zadesiti ono, osim ono što nam je Allah propisao. Neće nas pogoditi zadesiti osim ono što nam je Allah subhanahu wa ta'ala propisao. Onaj koji iskreno, na ispravan način vjeruje Allahu odredbu, da sve biva što je Allah odredio, taj se neće opuštati i prepuštati i ljenčariti. Pa ćemo vidjeti da ispravno vjerovanje u Allahu odredbu negira tvrdnje onih koji se prepuštaju svojim prohtjevima i strastima i kažu Allah nam je tako odredio. Allah nam je odredio. Ne. Allah subhanahu wa ta'ala koji nam je naredio da vjerujemo u njegovu odredbu, da sve biva i zbiva se samo ono što Allah hoće ili što je Allah odredio zapisao, isti Allah dželle nam je naredio da radimo. Isti Allah subhanahu wa ta'ala naredio nam je da radimo. Pa je rekao, وَقُلِ عَمَلُوا Reci, radite, Allah će vidjeti vaš trud, Allah će vidjeti vaš rad. I Allahu poslanik alihi salatu wasalam svojim primjerom, ličnim primjerom je pokazao da je na svakom muslimanu obaveza da radi, da posegne za razlozima koji doprinose mu korist na dunjalu i na ahiretu i da se osvone na Allaha subhanahu wa ta'ala. Onaj koji ostavlja rad i pravda se Allahovim kaderom, nije mu određeno da postigne određenu korist ili što ga je snašlo zlo, tako mu je određeno i slično, taj griješi i prema Allahu i prema Allahom poslaniku alihi salatu wasalam i suprotstavlja se učenju islamu. Islam, ljenost, ljenčarenje ne voli, ne podržava. Ostavljanje rada islam ne podržava. I to je dakle neispravno i to je grijeh. Zato je na nama da radimo, da posegnemo za svim što nam doprinosi i dokoristi na dunjalku i na ahiretu što je Allah propisao i da se kasnije oslonimo na Allaha subhanahu wa ta'ala čvrsto. Kako je zabilježio imam Buharija i Muslim od Ali radijallahu ta'ala, je rekao Allahu poslanik alihi salacom, radite, doista je svakom olakšano ono za što je stvoren. Ako si stvoren za dženneta, bit će ti olakšana djela dženneta. Ako si stvoren za džehennema, bit će ti olakšana djela džehennema. Naudbillah ta'ala. Pa poruka ovog prvog dijela hutbe jeste da sve što je određeno, to će se i desiti. Dobro i zlo koje nam je određeno desit će se. Niko nam ne može povećati dobro, niti umanjiti zlo, osim onoliko koliko Allah subhanahu wa ta'ala hoće. Međutim, niko od nas ne zna šta mu je propisano, dobro ili zlo, koliko dobra i zla. Zato je na nama, kao što kažu islamski učenjaci, zlatnu rečenicu. Na nama je da radimo ono što nam je Allah odredio, naredio. Na nama je da radimo ono što nam je naređeno, pa ćemo vidjeti što nam je određeno. Na nama je da radimo ono što nam je naređeno, pa ćemo vidjeti što nam je određeno. Zatim kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, znaj da je u strpljenju na onome što prezireš ogromno dobro. Znaj da pobjeda dolazi, svaka pobjeda, svaki uspjeh dolazi sa strpljenjem. I svaki izlaz dolazi sa tegobom. Ne možeš postići rahatluk osim sa tegobom i olakšića sa teškoćom. Naš život, život svih ljudi ispunjen je brojnim bitkama. Suprotstavljaju nam se mnogi neprijatelji. Ne možemo izmoći u tim bitkama. Ne možemo živjeti lijepo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i na dunjalku ili lijepo osim sa strpljenjem. Svaki uspjeh, pa čak i dunjaluški, ne može se postići osim sa strpljenjem. Zato je dakle strpljenje najjače oružje u borbi protiv svakog neprijatelja. Protiv svakog neprijatelja. Zbog toga je Allah subhanahu wa ta'ala strpljenje, sabr i učinio ispitom, kušnjom svojih robova na dunjalu. Kako bi razdvojio dobre od loših, vjernike od nevjernika, vjernike od munafika. Kao što je rekao, mi ćemo zasigurno stavljati na ispit, provjeravati, iskušavati, sve dok se ukazamo na one borce među vama i na one koji su postojani strpljivi među nama. Svima nama dešavaju se brojna iskušenja, pogađaju nas tuge, žalosti, brige, tegobe, a onaj koji bude strpljiv i bude očekivao izlaz samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji ne izgubi nadu Allahovu milost, koji shvati da sve to što mu se događa je Allahova odredba, Allah je tako odredio, nije ga moglo mimoići, bude zadovoljan time, prepusti svoju dušu Allahu subhanahu wa ta'ala
i Allah dželavala će ga sačuvati, pobrinit će se za njega, ukazat će mu svoju milost, svoj oprost, dat će mu izlaz. Kao što je rekao, fa innena usri yusra, doista sa teškoćom dolazi olakšica. Našom teškoće dolazi zasigurno olakšica. Pa nam je Allah, poslanik alihi salatu wasalam, ovdje u ovom hadisu pojasnio da tegoba, teškoća ne mogu dugo trajati za onoga vjernika i kod onoga vjernika koji je zadovoljan Allahovom odredbom, koji se strpi na tome i očekuje izlaz samo od Allaha, oslani se samo na njega. Ako se oslani na Allaha, on će mu biti dobar. Pa, poruke iz cijelog ovog hadisa jesu da onaj koji bude čuvao Allahovu vjeru, Allahove granice i Allah će čuvati njega i u njegovoj vjeri i u njegovom dunjalu. Ko zapostavi Allaha, Allahovu vjeru, i Allah će ostaviti njega. Kao što je rekao, oni su zaboravili Allaha, pa i Allah zaboravio njih. Zatim, kako budemo radili, tako ćemo ih zaraditi. Kako budemo čuvali Allahovu vjeru, tako ćemo i mi biti čuvani. Zatim, na svima nama je da obožavamo samo Allaha subhanahu wa ta'ala, nikoga mu ne smatrajući ravnim ni u čemu, i da tražimo pomoć samo od njega, Allaha subhanahu wa ta'ala. Na nama je da se upoznamo sa ispravnim vjerovanjem u Allahovu odredbu. Kada bismo zašli i pitali mnoge muslimane kako vjeruješ u Allahovu odredbu, mnogi ne bi znali pojasniti kako treba vjerovati u Allahovu odredbu. Zato nam jeste pridržavanje za Allahovu vjeru u tegobama, ne da ćemo takvim da vidimo danas. Kad nas nađu u tegobe, ne da će problemi, popuštamo u vjeru. A svima nama je da znamo da nam ljudi ne mogu niti koristiti, niti štetiti, osim onoliko koliko nam je Allah subhanahu wa ta'ala odredio. Zato tražimo od Allaha dželle ve'ala. Biće samo ono što Allah hoće, što Allah neće, sigurno ne može. I znajmo da zasigurno sa strpljenjem dolazi svaki uspjeh. I znajmo da moramo proći kroz tegobe, teškoće, da bismo živjeli kasnije u rahatluku i odmah. Allah subhanahu wa ta'ala, molim da nas okoristi ovim riječima Allahov poslanika alejhi salatu vesselam i svim onim riječima Allaha koje smo spomenuli tokom komentarisanja ovog plemenitog hadisa, blagoslovnog hadisa i svih drugih hadisa i govora islamskih učenjaka. Večeras uz Allahovu dozvolu i u nedjelju, dakle, imaju predavanja sahat vremena privijaciji, a koje u mogućnosti neka se odazove. Danas je dan petka, nemojmo zaboraviti da je najvrijednije petkom donositi salavate i salame na Allahov poslanika Muhammeda alejhi salatu vesselam. Ko donese na njega jedan salavat, i Allah dželle veala će donijeti na njega 10 salavat. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala Muhammed kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qul hadza wa astaghfiru wa atubu ilaykum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.